Vikend koji je pred nama biće najtopliji u novembru, jer će temperature dostizati do 22 stepena, kako je najavljeno iz Hidrometeorološkog zavoda Srbije. Lepo prolećno vreme u novembru neće se bitnije odraziti na hronične bolesnike, te se svima preporučuje da iskoriste lepo vreme za šetnju po prirodi. Odmah posle jednog perioda u kome smo imali dosta osveženja i kiše, dolazi nam pravi prolećni vikend za uživanje sa temperaturama oko 20 stepeni, ali to ne znači da građani treba da se opuste i oblače oskudno, upozorava Nedeljko Todorović iz Hidrometeorološkog zavoda Srbije. Nagla promjena vremena neće uticati loše na hronične bolesnike i meteoropate, jer predstavlja prirodnu promjenu vremena karakterističnu za ovaj period godine.